funny. Sleči, Rubec. Zakaj? Sam ti sleči. Prav je rekel moj šef. Svasika i breza. Moram se žuriti, bo me mama špotala. Ma čekaj, stigneš. Se stalo malo po divanim. Kaj se imamo mi divaniti? Imaš ti baru do Mitrovićevu? A nemam ja s barom nikaj. Tak sam žnjao malo tancal. A to nikaj ne znači. Ti se meni jako zdopadaš. Mama mi veli da se tebe čuvam. Kaj sem ja takva propalica? Nisi propalica, ali veliju da ti nije verovati, da saku ostaviš i prevariš. I ti to veruješ? I verujem, i ne verujem. Ak se nikoju prevari, tebe ne bum. Ti to sakoj veliš. Znaš kaj, Janica, ti se meni jako zdopadaš. Marko, ti to sakoj veliš. Janica, nema takve cure u cele naše općine kak si ti. Ti se meni jako zdopadaš. Marko. Ti to sakoj veliš.